Program zatvaranja kolektivnih centara CEP 2 najvećim dijelom se financira zahvaljujući kreditu kod Evropske banke za razvoj. Federacija Bosne i Hercegovine se zadužila 40 miliona eura, a sudjeluju i lokalne zajednice. Implementator je Federalno ministarstvo za raseljene osobe i izbjeglice. Općine su neke spremnije ušle u taj projekat, neke još se traže u tom projektu. Tako da imate općina koje su nakon potpisanog sporazuma sa nama već dva ili tri puta tražile promjenu lokacije. Svaka promjena lokacije znači promjene uslova, revidiranje projekata itd. Tako da to otežava rad sa općinama. Mi imamo takvih projekata u Federaciji Bosne i Hercegovine, mi se u više od 20 općina, 29. I negdje je to oko 5000 lica koje će biti riješeno. Tako da nadam se da ćemo uspjeti do 2022. to riješiti, ali to opet zavisi više od općina nego od nas. Na području Tuzle nalazi se 2400 raseljenih osoba. Dio njih je smješten u kolektivnom centru Mihatovići, dio u Lipnici, neki u Solini, a neki plaćaju najamninu za individualni smještaj. Plan je izgradnjom zgrada za socijalno stanovanje u Tuzli zbrinuti ukupno 156 porodica. Projekat je izuzetno vrijedan, otprilike 6 miliona je znači uloženo od strane implementatora, a skoro 3 miliona od strane grada Tuzle. Useljenje naših korisnika iz Mihatovića, evo kao što sam rekla malo prije, predviđeno je, obavljene su sve aktivnosti komisije koje su radile na utvrđivanju kriterija, odnosno utvrđivanju da li korisnici ispunjavaju te kriterije, su završile svoj posao i pripremne aktivnosti za njihovo preseljenje su također u toku. Korisnici će plaćati neznatnu naknadu, a sredstva će biti usmjerena na održavanje. Za one koji nemaju primanja predviđene su subvencije kao i drugi projekti koji bi im mogli pomoći pri integraciji u novu okolinu. Drugi projekat koji se je takozvani regionalni stambeni program koji podrazumijeva, dakle, uključeni su korisnici iz regije Srbije, Hrvatske i Crne Gore, povratak ljudi, znači, sa tih područja u naš grad. Jedan dio tog projekta je realiziran u 2017. godini, sami ste bili svjedoci izgradnje zgrade u Ši selu sa 20 stanova, gdje su već ljudi preseljeni, a druga faza, ta RSP3, znači useljenje 34 porodice u naselju Solina. Predviđeno je također u prvom trimestru 2020. godine. Grad Tuzla učestvuje i u programu readmisije, odnosno prihvata državljana Bosne i Hercegovine, čiji je boravak u Evropskoj uniji postao nezakonit, pa se moraju vratiti u ranije mjesto prebivališta.